Vera u Boga, čojstvo, čovekoljublje i junaštvo, deca i zdrava porodica oduvek su bili ponos Srbije. Znali su Srbi da se ponose onim što jedino po Bogu jeste ponos. Držali su i drže se Srbi Boga u srcu, a ponosili su se i ponose sa onim što od njega dolazi u vidu istine i pravde. Otud izreka u Srba: ako je po pravdi Boga, jer imaju savest odakle pravda jedino i dolazi. Ostali su Srbi čvrsto na svojim nogama, prkosno braneći ono što ih Srbima i čini, a to su njihove svetinje. Deca su Srbima bila i ostala najveća svetinja, jer tako Bog reče, i tu se ništa promenilo nije. Porodica u kojoj su deca sretna sa mamom i tatom, za Srbe je oduvek bila jedina, najvrednija, najuzvišenija tačka postojanja. Tako je i u današnjim vremenima, kada je čitava Evropa zapala u neke svoje vrednosti koje su Srbima strane i zauvek neprihvatljive. Majka je u Srba oduvek bila stup kuće, a otac stup svega onog izvan kuće što čini život Srbima. Srbi su se oduvek trudili da dušu svoje dece očuvaju što čistijom, koliko je to moguće u vremenima koja su ih nagrizala. Možda je teško nositi breme srpskih vrednosti. Sada na kontinentu je zvanom Evropa, ali Srbi baš to ime i nose, zato što uvek biraju pravi put kojim sa ponosom koračaju. Znamo da je istina u našim rukama, a sa istinom na kraju uvek dolazi i pomoć od Boga, onda kada se svi posmatrači najmanje nadaju. Svesni toga da je porodica osnovna gradivna jedinica, mi je čuvamo kao temelj zdravog življenja, bivstvovanja i postojanja, čak i u ovim izazovnim vremenima. Porodica kao najveća svetinja, kojom smo povezani sa svojim precima, do bele pčele, belog orla, i dalje je koren koji ćemo mi Srbi uvek čuvati i poštovati. Zna Bog zašto je baš Srbima dao da čuva svetinju porodice. A mi smo se Bogu zavetovali da ćemo izabrati carstvo nebesko, znajući da je duhovno iznad materijalnog sveta. Kako smo oduvek bili narod izbora, konačno smo na pragu novog ovozemaljskog carstva, što će biti ujedno i kraj našeg stradanja kroz vekove, koje zauvek ostadoše u prošlosti, ali nikada neće biti zaboravljeni. Kao i uvek u zaštiti dobra, poslanici Privremene skupštine naroda dostojnog Srbije na 20. sednici održanoj 17. juna 2022. godine jednoglasno su doneli odluku da se zabranjuje gej parada u Beogradu. Carstvo ljubavi i dobra gradimo mi Srbi, Bogu hvala, na temeljima ljubavi i zdrave porodice u koje su deca najveća svetinja, a mama i tata anđeli čuvari svoje dece.